Pilat sazva glavare svećeničke, članove velikog vijeća i narod, te im reče: doveli ste mi ovoga čovjeka pod optužbom da potiče narod na odmetanje. Evo, ja ga pred vama ispitah i ne nađoh na njemu nikakve krivnje za koju ga vi optužujete, a ni Herod, jer ga posla natrag k nama. I nije ništa učinio što zaslužuje smrt. Dakle, išibaću ga i pustiti. Svakoga blagdana morao im je pustiti jednog utamničenika. I svi oni u jedan glas viknuše: ovoga smakni, a pusti nam Barabu. Baraba bijaše bačen u tamnicu zbog neke bune u gradu i zbog počinjenog ubojstva. Ponovo im progovori Pilat, jer je želio pustiti Isusa. Ali oni nastaviše vikati: razapni ga, razapni. On im treći put reče: pa kakvo je zlo učinio? Ja ne nađoh na njemu ništa što bi zasluživalo smrt. Dakle, išibaću ga i pustiti. Ali su oni svejedno vikali i tražili da se razapne. Vika im bivala sve jača. Tada Pilat odluči da im bude što i što. I otpusti im onoga koji bijaše bačen u tamnicu zbog bune i ubojstva, onoga koga su tražili, a Isusa predade njima na volju.